Jun mesec tradicionalno pun je raznih događaja i manifestacija. Vidovdanske svečanosti su proteklog vikenda otvorene, program šarenoliki za sve uzraste. Ali ovaj jun mesec bogat je i sportskim manifestacijama i događajima. O tome ćemo više ovog jutra govoriti sa Nevenom Plavšić, pomoćnikom gradonačelnika grada Kruševca za omladinu i sport. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Mnogo događaja. Startujemo, čini mi se, 15. juna i do kraja meseca nizaće se događaj. Tako je. Grad Kruševac i Sportski savez grada Kruševca organizuje 10 manifestacija. Tako je, 15. juna, već ovog vikenda, počinje prva manifestacija. Seoske igre. Tu učestvuje 4 predstavnika mesnih zajednica. Ove godine su to Kaonik, Kobilje, Čitluk, Bela voda i oni se nadmeću u 10 disciplina. Pobednik ide na regionalno takmičenje, nadamo se naš pobednik da ide i na državno takmičenje. Prošle godine smo takođe osvojili nagradu na državno, tako da očekujemo i ove godine da odnesu pobedu. Druga manifestacija je već sutra, dan 16. juna, Vidovdanski gimnastički turnir organizuje Dečji gimnastički klub Kruševac. Zatim 20. juna nam je defile i manifestacija centralna. Ove godine smo tom sportskom sajmu priključili defile mladih sportista grada Kruševca. I krenut će se sa manifestacijom iz centra grada. Nadamo se odazivu i velikom broju klubova i dece da to sprovedemo onako da bude stvarno lepo i velika manifestacija. Završavamo na Bagdali gde će se održati sajam sportova grada Kruševca. Klubovi će imati priliku da prikažu sve ono što oni rade i pružaju mladima i deci. Zatim od 22. već imamo 3 manifestacije, taj dan je onako šarenolik i pun. Vidovdanski šahovski turnir, Šah klub Kruševac organizuje, zatim Vidovdanski plivački mitik koji je 27. tradicionalno, ajde da kažem, ima najveću tradiciju, plivački klub Rasina i Vidovdanski stonoteniski turnir koji organizuje stonoteniski klub Napad. Najveća opet manifestacija pored sportskog sajma i defilea jeste otvaranje novih terena za odbojku na pesku. To će biti 28. baš na Vidovdan od 17 časova i Odbojkaški sportski savez grada Kruševca je organizovao i turnir koji će naravno obeležiti svečano tu manifestaciju. Nakon toga je isto 29. nastavlja se Vidovdanski odbojkaški turnir, 20 godina postojanja kluba, odbojkaški klub Antena i 29. i 30. nastavlja se turnir na pesku u organizaciji odbojkaškog kluba Napredak 037. Ove godine toliko sportskih klubova učestvuje, oni će dobiti zahvalnice od strane grada na sajmu, na Bagdali. Nadamo se sledeće godine još većem učešću klubova i dece i sa ovim defileom da prosto privučemo još više mlade, decu da se bave sportom, a pored toga i njihove roditelje rekreativno. Mislim, niko ne mora profesionalno, ali eto, bar na neki način da ih privučemo, da krenu rekreativno da se bave sportom i eto tako da im pružimo neku zdraviju budućnost. Kraj školske godine, nekako sumiramo rezultate. Vidim da se škole uveliko hvale uspešni sportisti po osnovnim i srednjim školama. Tako je. Juče je bilo, školski sport grada Kruševca je dodelio diplome i pehare najuspešnijim učenicima i školama. Ova godina je bila posebna jer je olimpijska i juče je bilo svečana dodela u osnovnoj školi Jovan Popović. Ja se nadam da ćemo imati za narednu olimpijsku godinu još više i diploma i pehara. I hvala im na tome, naravno, da nam donose još puno diploma, pehara i da ih šaljemo dalje u svet. Ja moram da se vratim i na otvaranje novih terena za odbojku na pesku. Čini mi se da svake godine Kruševac dosta ulaže u tu sportsku infrastrukturu.
Tako je. Kruševac svake godine, bar imamo neku, ajde da kažemo, veću manifestaciju otvaranja neke infrastrukture, nekog objekta što se tiče sporta i ove godine je to, tako je, sportski teren za odbojku na pesku. Biće prilagođen naravno i rukometu i fudbalu, tako da eto na taj način će da privučemo i još mlade da se bave i tim novim inovacijama. Ono čemu se mladi najviše raduju jeste i sutrašnji dan i otvaranje otvorenih bazena sportskog centra. Tako je, sutra je otvaranje bazena. Nadam se da će nam s vreme poslužiti i da će doći veliki broj mališana. Mlađi nam se i raspuštaju, tako da eto, to je početak nekog lepog druženja ovog leta. Ovo što ja sada moram za kraj da vas pitam, predstoji nam i evropsko prvenstvo u fudbalu, hoćete li pratiti? Naravno, naravno. Koliko nam obaveze dozvole, ali tu smo, imamo mušku ekipu u kući i u društvu, tako da ako ne, ja prenećem i bar rezultate. Rezultate. Hvala vam na ovom gostovanju. Ovaj, svakako, mi ćemo se dosta družiti u narednom periodu i narednim danima. Hvala vam. Ja bih još ovom prilikom da se zahvalim svim klubovima, Sportskom savezu i svim učesnicima koji učestvuju da organizuju vidovdanski program i nadam se da ćemo ga realizovati onako kako dolikuje u gradu Kruševcu. Upravo tako. Hvala još jednom. Hvala.